Počela je takmičarska sezona kvalifikacija za olimpijske igre Paris 2024. Više od 100.000 sportista širom sveta započelo je svoj put do glavnog grada Francuske na više od 3.000 takmičenja, koja će biti održana u naredne dve godine. Na igrama sa najviše rodne ravnoteže u istoriji će učestvovati najboljih 10.500, od kojih 50% žena i 50% muškaraca. Sezona kvalifikacija za olimpijske igre zvanično je počela dodeljivanjem prvih kvotnih mesta za Paris 2024. Međunarodni olimpijski komitet je također pokrenuo kvalifikacionu seriju koja će se sastojati od tri takmičenja u stilu festivala u četiri discipline koje su nedavno dodate u olimpijski program: BMX, slobodni stil, breakdance, skateboard i sportsko penjanje. Organizovani na jednoj lokaciji u centru grada tokom 4 dana između marta i juna 2024. godine, festivali će ponuditi novo olimpijsko iskustvo navijačima širom sveta, spajajući sport sa muzikom, umetnošću i kulturom, navode iz Olimpijskog komiteta Srbije.